A sljedeća tema je interesantna, sportska, prije svega usmjerena za mlađe generacije i zato nam je najmilija oko srca, što bi se reklo. Sekretarijat za kulturu i sport glavnog grada u periodu od 17. marta pa sve do kraja maja organizuje 22. ligu osnovnih škola Podgorice. Značaj školskog sporta u posljednje vrijeme možemo da kažemo da je bio podcijenjen. Možemo da govorimo o tome i da je način organizacije bio ispod nekog nivoa koji zahtjeva razvoj djece u tim najsloženijim informativnim godinama, ali sada se čini opet pravi iskorak da se klincima, talentovanim, ali i manje talentovanim, da ista mogućnost da se takmiče kao predstavnici svojih škola. O tome, ali i još nekim drugim temama ovog jutra sa nama, Miloš Stijepović. Miloše, dobro jutro i hvala što si izdvojio vrijeme za naše gledalce. Dobro jutro, Vlado, i hvala na pozivu da budem gost u ovoj emisiji. Vrlo interesantno, dosta obaveza u ovom periodu, nakon te neke male zimske pauze za vas, ali ova tema zaslužuje ozbiljnu pažnju. Pa, eto, stiže i malo ljepše vrijeme i eto, uslovi su idealni da pristupimo ovim našim manifestacijama koji će neki biti još uvijek zbog rizika od kiše u zatvorenom prostoru, dok će u aprilu, to ćemo malo kasnije govoriti, biti na otvorenim terenima širom Podgorice. Dakle, pomenuo si, počela je Liga osnovnih škola, 22. izdanje, dvije pune decenije to traje. I kao što si rekao, trudimo se da iz godine u godinu učimo na greškama koje smo počinjeli u prethodnim izdanjima i da napravimo taj neki organizacijni iskorak. Vjerujem da smo ovoga puta zaista uspjeli u tome. Počela je Liga fudbalskim turnirima. Za fudbal se u konkurenciji dječaka prijavilo 20 škola, u konkurenciji djevojčica 10. Samo u tom takmičenju očekujemo oko 300 djece. Ukupno očekujemo da se, kada sve sportove, a bit će njih 10-15 turnira, kad uključimo turniri djevojčica i dječaka, dakle, jedna velika organizacija, očekujemo preko 1000 osnovaca i osnovkinja da se takmiče, tako da vjerujemo, eto, da će iz tog nekog kvantiteta proisteći kvalitet za naš sport, kasnije i profesionalni, jel tako? Jasno, to je ona prva iskra koja se uhvati, taj neki pehar, mimo onih uokviranih turnira, već možemo da kažemo za mlade profesionalce koji se bave svojim sportom sad već od 7 godina praktično. Brojke ove, šta one znače tačno? Da li je to malo klinaca koji su u ovoj organizaciji, u Ligi osnovnih škola, ili je to mnogo? Da li postoji neki trend jasan što se tiče broja prijavljenih i broja ekipa? Pa ovako, s obzirom da prije dvije godine uopšte nije ni bilo Ligi osnovnih škola. Znači, postoji trend rasta. Postoji trend rasta, tako je. Prošla godina je bilo manje škola se prijavilo, bilo je tih nekih problema, profesor ima koronu, djeci imaju koronu, odustajalo se i tako dalje. Ove godine, evo da kucnemo, situacija je zaista povoljna što se toga tiče i evidentan je trend rasta i nadamo se da će narednih godina rasti još uvijek. Mi smo veoma zadovoljni ovim brojkama, radi se o jednoj ozbiljnoj cifri i nadamo se da će ona rasti. Mi smo, evo, uvodimo i nove sportove, uključujemo, ove godine će to biti basket 3x3 i bit će plivanje, tako da što i više sportova, bit će i više prijavljene djece za te sportove. Škole su se prijavili faktički sve, osim ovih nekih manjih škola koje nemaju mogućnosti, ali ćemo za njih truditi se da ih angažujemo, stimulišemo u nekom narednom periodu. Da pronađete sport gdje mogu na dobar način da se predstavite. Pa evo, na primjer, ove godine ekipe koje ne mogu da prijave, nemaju dovoljno djeca prijave, recimo košarkašku ekipu, mogu da prijave 3x3, jer tu je dovoljno nađu 4 dječaka ili 4 djevojčice koje žele se takmičiti u tom sportu, tako da evo, mislimo i na njih i nadamo se da će to iz godine u godinu biti sve bolje i bolje i sve masovnije. Provlači se onako neka teza da crnogorskom sportu fali animatora. Kako si zadovoljan entuzijazmom profesora sa kojima se pa družiš? Ja moram da izrazim veliko zadovoljstvo ovogodišnjom saradnjom sa svim aktivima profesora fizičkog vaspitanja u osnovnim školama. Mislim da smo ostvarili, evo, i nekim mojim posebnim trudom i angažmanom, pošto se trudim da im priđem, ne samo tim nekim zvaničnim putem dopisa i mailova, nego da ostvarim i kontakt s njima putem telefona. Oni znaju da je moj broj telefona 24 časa dostupan za svaku informaciju koja im je potrebna. Često to koriste da me pozovu da pitaju ako ima nekih nejasnoća. Pravovremeno smo ove godine organizovali kolega Antić, je u multimedijalnom sali Kica Buda Tomović početkom mjeseca organizovao jedan sastanak sa prezentacijom kako će sve ovo da izgleda ove godine.
šaljemo programe za svaki sport posebno, tako da vjerujem da su i oni zadovoljni, što je jako bitno, jer su oni u toj prvoj liniji rada sa tom djecom svakodnevno. Mi smo tu da im stvorimo neke uslove, da se taj njihov rad pokaže, da se ta djeca takmiče, da pobjeđuju, gube, druže se sasvim. Taj rezultatski aspekt je ovdje manje bitan, bitno je druženje, stimulisanje djece da uđu u sportske procese, da u njima ostanu, da se bave sportom, vode zdrave stilove života. I ja vjerujem da kad neko dijete se bavi sportom, kad je zdravo, kad je raspoloženo, da će onda imati veći stimulans i da uči i da ostvari bolji uspjeh u školi, makar je to bio slučaj sa mnom i sa dosta ih koji su sa mnom trenirali. Košarkaški si trener, klinci počinju sad se bave sportom sa 7 godina. Koliko je teško ili lako da sad pronađemo nekog talenta koji će u Ligi osnovnih škola da zablista, a da je ispod radara? Pa ne znam, ja mislim da je pogrešno tražiti talent. Talent naiđe sam po sebi, ali... Ma potencijal, ajde, ništa talent, možda tako. Vidio sam da si u svom podcastu sa Nikolom Juškovićem radio i na jednom seminaru na kojem je on govorio, slušao sam da talent nije nešto što, eto, talent je nešto što se kristališe, na čemu se radi. Dakle, primijetite dite koje je moj cilj sa tim uzrastom 7-8 godina, 6-7, čak ih ima i od 5, poneko se pojavi, da ta djeca dolaze s osmijehom na trening, da oni zavole to i da oni zviždući kad dolaze na trening, da su srećni i radosni. To je neka polazna tačka i kad oni zavole to i kad oni dolaze i kad su oni redovni, onda se sa njima radi na svim tim nekim stvarima. Neka djeca imaju malo veće predispozicije, odnosno ostale, ali to ništa ne mora da znači. Ti što vole, što rade, što su posvećeni tome, oni će na kraju da isplivaju. Znači, taj talent je ovako, bitno imati te neke predispozicije, što se kaže, za određeni sport, ali na svem ostalom se radi. Absolutno. I ovo što da povežemo sa Ligom osnovnih škola, ovo što sam rekao, cilj je da ta djeca vide da je za njih napravljena dobra organizacija. Da je napravljena dobra organizacija, da oni mogu da se takmiče. Do sad je bio taj neki kup sistem. Sad smo napravili da odigraju 2-3 utakmice u toj nekoj grupnoj fazi, pa posle da je eliminacioni sistem, znači imaju više utakmica. Obezbidili smo im pancire sa natpisom Sekretarija za kulturu i sport u više boja. Znači sve to ovako i vizuelno ljepše izgleda. I mislim da je to sve stimulativno za njih i ti neki pehari koji se osvoje, ta neka ceremonija koju na kraju organizujemo gdje dođu naši sportisti da im uruče priznanje. Vjerujem da je sve to za njih jako, jako stimulativno i da je to nešto što će ih podstaći da se bave sportom. Apsolutno. Čini se da ste nabacili onako, kako kažu ovi primorci, trokraku udicu da se neko uhvati za taj lijepi mamac koji se zove sport. Još jedna priča je vrlo interesantna, to je basket u mom kvartu. Zvuči jako dobro ovako na prvu, kako bi trebalo da izgleda? Pa i to je moj prvi trener košarkaški govorio da bi uspio, jel tako? Ne možeš da ideš odmah i da se obračunaš sa najboljima, nego moraš prvo pobijediti svog brata, pa da budeš najbolji u svom stanu, pa onda budeš najbolji u svom ulazu, pa najbolji u svojoj ulici, pa najbolji u svom kvartu, pa najbolji u gradu i tako dalje. I tako se gradi taj neki sportski takmičarski duh. I ovo je prilika koju mi dajemo, eto, podgoričkim basketašima da budu najbolji u svom kvartu, pa najbolji u svom gradu, da se pokažu, da se taj neki sportski duh koji mi se čini da se malo gubi, da je nekad bio mnogo, mnogo razvijeniji, da se eto na neki način revitalizuje i pokušat ćemo to kroz manifestaciju basketa u mom kvartu. Naravno, ne možemo pokrijemo svaki podgorički kvart, to bi bila jako komplikovana organizacija, ali smo organizovali 7 turnira širom Podgorice, organizovat ćemo 7 turnira širom Podgorice, koja će obuhvatiti više kvartova. Osmi turnir će biti organizovan u Golubovcima, u organizaciji tamošnje kancelarije za sport i mlade, i po 3 najbolje plasirane ekipe sa svakog kvalifikacionog turnira na Dan nezavisnosti 21. maja, igraće na završnom, velikom završnom turniru na kultnom terenu kad je podgorički 3x3 basket u pitanju u Njegoševom parku. Tako da vjerujemo da radimo jednu lijepu, zanimljivu stvar koja će privući zaista veliki broj basketaša. Prema mojim tim nekim, još uvijek nema mnogo prijava, tek smo počeli sa tim, ali mi vjerujem volimo da će... to u posljednjem momentu da se sjetimo. Pa tako je, ali znam da se dogovaraju, da se organizuju, da je interesovanje stvarno veliko, tako da mi je to čini zadovoljstvo. Može li tu da se pronađe nešto? Da se tu pronađu talenti, pa
Ima ih raznih uzrasta. Znaš kako, evo, ovako, 3x3 priča je zanimljiva. Znači, u nekoj perspektivi, to je novi olimpijski sport, u nekoj perspektivi je to možda neki sport gdje bi Crna Gora mogla se umješati u medalje. Na primjer, na proteklim olimpijskim igrama vidio smo da su Rusi, koji su bili totalni outsideri, eliminisali Srbiju u polufinalu, što je onako bilo opšte iznenađenje. Tu jedan loš period forme favorita može toga outsidera pogura i zbog toga smo krenuli od osnovnih škola. Znači, da taj sport promoviše, da taj sport guramo na neki način i da ga promovišemo i u ovoj generaciji koja ne može stići do olimpijskih igara. Taj sport ima nevjerovatan medijski potencijal i to već osjećamo svuda. Tako i veoma je popularan na tim 3x3 turnirima koji se organizuju. Uvijek je veliki broj prijavljenih ekipa. Mi se ovdje nadamo će biti zaista još veći, jer i to je bitno da kažemo, svi su oslobođeni plaćanja kotizacija, a nagradni fond je ovako izdašan. Tako da, eto, imamo taj sportski motiv, postoji finansijski motiv i nadamo se da će to... Opet dosta podsticaja da završim s tim. Posljednje pitanje, kratko. Košarkaški si trener, radiš u gradskoj administraciji, vrlo odgovoran posao za budućnost ovih klinaca. Gdje je teže? Pa teže je sa klincima. Uvijek je teže sa klincima. To je... Ja probam, pokušavam ljudima da objasnim, ljudi to percipiraju kao ode dite na trening, ti baciš loptu i prođe sat vremena. Izigraju se. Oni se izigraju i tako dalje. Nije, to je jako težak posao. To je jako težak posao. To je, mi učestvujemo, ja treniram klince od 7 do 17 godina. To su razne faze njihovog uzrastanja. S jednima radim na igricama da zavole sport, sa drugima radim na nekim drugim stvarima, sa trećim radim taktiku košarkašku, tako da su to jako, jako kompleksne stvari. Sa svakom grupom treba nešto posebno raditi, treba kad uđu u pubertet malo više razgovarati s njima, počnu klinci koje treniram godinama, počnu malo mi se brcaju da mi odgovaraju, pa moram i to da držim pod kontrolom, pa onda tu ide i taj segment kad izgubiš neku utakmicu tijesno, pa onda krenu neke čarke unutar ekipe, to sve treba držati pod kontrolom, treba razgovarati sa roditeljima koji su često jako subjektivni, pa im objasniti ono što mi radimo, i tako da je to izuzetno, izuzetno težak posao. A ovaj posao u gradskoj upravi mi pričinjava zadovoljstvo, jer ja volim da organizujem ovakve stvari, tako da tu mi je manje mi je stresa. Ti si jedan od rijetkih koji je spojio posao i zadovoljstvo. Tako je, dok godi sport. A gledaš još jedno. To je moje zadovoljstvo. Što se tiče ovog turnira basket u mom kvartu, samo i to da kažem, dva su načina koje se ekipe mogu prijaviti. Znači, jedan je putem maila sportglavnigrad@gmail.com, znači nikakvih tačaka, crtica i tako dalje, znači sportglavnigrad. I drugi je putem naše Facebook stranice, Sekretarijat za kulturu i sport, /glavnigrad Podgorica. Znači, šta treba da nam pošaljete, ime ekipe, imena i prezimena takmičara i lokaciju na kojoj želite da se takmičite. Iako mi daš još minut vremena, pročitat ću lokacije na kojima će biti turniri. Znači, 9. april Dahna za stanovnike City kvarta Donje Gorice, Gornje Gorice i obližnjih naselja. To je prvi turnir koji organizujemo. Dan kasnije, 10. april, teren na starom aerodromu iza Marketa Voli za stanovnike starog aerodroma i Konika. 16. aprila, teren u Zagoriću, ulica Marka Đukanovića za stanovnike Zagorića, Zlatice, Maslina. I tog dana će biti organizovani turnir u Golubovcima. 17. april, nedjelja, teren na Tuškom putu, ulica Braca nad Bracanovića za stanovnike te zone i Zabjela. 22. april, to je veliki petak, teren stadion malih sportova za centar grada. 7. maja teren iza Simpa za stanovnike dijela grada preko Morače i 8. mart teren u bloku 5, pored vrtića za stanovnike bloka 5, 6, 9, Tološa, Vranića i ostalih obližnjih kvartova i naselja. Dakle, očekujemo vaše prijave, očekujemo vas u velikom broju. Samo mi ostalo ti kažem hvala i družimo.